Mnogo pre aktuelne globalizacije, usput koja se svodi na amerikanizaciju, pojavile su se stvari koje povezuju sve ljude planete na dobar način. To je fudbal, već otrcano definisan kao najvažnija sporedna stvar na svetu. Fudbal je još u prvoj polovini prošlog veka povezao i dve varoši, Sremsku i Češku. Prva je Inđija, a druga Rudna. Sjetivši se toga, pomoću požutelih dokumenata i slika, fudbalski klub Inđija odlučio je da obnovi ovu tradiciju. Ispred uprave Dušan Milovanović objašnjava. Listajući stara dokumenta, naši gosti su u svojoj arhivi pronašli dokaz da je susret sportskih prijatelja fudbalskih klubova Radnički iz Inđije i njihovog kluba iz mesta Dušnik odigran ravno pre 75 godina, davne 1935. godine. Nalazeći taj dokaz, oni su nas kontaktirali negde u septembru prošle godine, predlažući da obnovimo to druženje. Mi smo, zahvaljujući razumevanju naše lokalne samouprave i predsjednika Gorana Ješića, uspostavili tu saradnju. Evo, danas je došlo do ponovnog druženja. Prijatelji iz Češke će biti naši gosti 3 dana, obići će znamenitosti grada i okoline, a bit će odigran jedan prijateljski susret na gradskom stadionu. Želja nam je da ovu saradnju i dalje proširimo i prodimo i da je nastavimo i narednih godina. Trodnevni boravak veterana fudbalskog kluba Kmet podrazumevao i prijem kod predsjednika opštine Gorana Ješića, koji je goste iz Češke upozorio da im je domaćin fudbalska opština. Ne samo po aktuelnim rezultatima, već i zbog fudbalske prošlosti velike većine aktuelnih nosilaca javnih funkcija. Da se sportisti dobro sporazumevaju bez obzira na jezičke barijere, potvrđuje i izjava gosta u trostepenom prevodu, tako da svako može da bira. My každý rok někam jedem hrát do zahraničí, ale letos to má vztah. Every year we are going so in the some different country on the tournament, but in this year, because we are here, it's not only about the football, because we think that in the past there was something which can continue. Kažu da su veoma zadovoljni što su uspeli da uspostave ponovnu saradnju i neobično su zahvalni što su na ovome pozivu. Svake godine putuju po raznim zemljama, druže se sa sportistima, ali se nada da ovo druženje neće ostati samo na sportskom, da će se nastaviti i produbiti saradnja između dva grada. Jednoduše rečeno, letos smo jeli k prijateljima. Very simply, we meet our friends this year. Jednostavno rečeno, stavili smo prave prijatelje među vama. Na revijalnoj utakmici veterana možda su izostale bravure i kondicija, ali je pokazano ono osnovno što fudbal nosi, individualna maštovitost, timski dizajnirana, u napadu i odbrani, s tim što ovaj put cilj ove igre nije bila rezultatska pobjeda, već pobjeda prijateljstva i druženja.